Delegacija vlade Tuzlanskog kantona posjetila općinu Modriča i povratničko mjesto Tarevci. Zasjedalo općinsko vijeće u Gradašcu. Federalni sindikat hemije i nemetala izrazio nezadovoljstvo nacrtima zakona o doprinosima i o porezu na dohodak. Od danas goriva skuplja i do 25 feninga. Konkurs za dodjelu stipendija učenicima i studentima iz reda boračke populacije otvoren do 6. februara. Gračanički trgovci na pijacama traže pomoć od općine u prevazilaženju novih nameta. Vrijeme sutra oblačno s kišom. Namjerno dobar, tuzlanski pilsner. Želimo vam dobroveče. Delegacija vlade Tuzlanskog kantona posjetila je danas opštinu Modriča. Premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić, ministar za rad, socijalnu politiku i povratak Zoran Jovanović i ministar za trgovinu, turizam i saobraćaj Mirsad Gluhić razgovarali su sa zamjenikom načelnika Modriče Nikolom Savićem. Dogovarani su modeli podrške povratnicima kroz različite projekte, a koje će vladi Tuzlanskog kantona predlagati predstavnici mjesne zajednice Tarevci. Najavljena je i podrška 9. sajmu ruralnog stvaralaštva, koji će biti održan u junu ove godine. Iz godine u godinu vlada Tuzlanskog kantona pomaže povratak u Tuzlanski kanton i Republiku Srpsku. Jedan od konkretnih primjera podrške održivom povratku je i pomoć povratnicima u mjesnoj zajednici Tarevci. Saradnja između kantonalne vlade i opštine Modrića bit će nastavljena, a sve s ciljem razvoja povratničkih krajeva istaknuto je danas. Mi kao vlada Tuzlanskog kantona smo pomagali i evo dogovorili smo se i danas sa zamjenikom načelnika da u narednom periodu pokušamo stvarati jednu konkretnu saradnju sa općinom Modriča, evo, da uđemo u zajedničku realizaciju određenih projekata za koje interes pokaže mjesna zajednica Tarevci. Također na sastanku koji je u vladi kantona održan prije nekoliko mjeseci dogovorna je jedna jača podrška ovoj mjesnoj zajednici kroz nekoliko programa, ovdje prije svega mislim kroz program novčane podrške u poljoprivrednoj proizvodnji, gdje ćemo mi omogućiti da kroz ovaj program na ova sredstva mogu konkurirati i povratnici u Republiku Srpsku. Važno je napomenuti da je opština Modriča svih ovih godina od kako se desio povratak pomagala povratničku populaciju, a posebno ljude iz mjesne zajednice Tarevci, u kojem su oni kroz niz raznih projekata došli do toga da danas u Tarevci ima nekoliko projekata koji su završeni od poljoprivrede do same proizvodnje. Mi smo se evo i danas dogovorili da kroz određene projekte u narednom periodu, kroz projekte federalne vlade, vlade Tuzlanskog kantona, vlade Republike Srpske, da zajedno radimo na ostvarenju tih nekakvih novih projekata. Delegacija vlade Tuzlanskog kantona posjetila je Tarevce i obišla prostorije opšte poljoprivredne zadruge. Nakon toga održan je sastanak sa povratnicima i predstavnicima uspješnih preduzeća, nevladinih organizacija i zadruge. Pomoć će ići ne slučajno, već s namjerom, znači. I ove ljude treba podržati, jer oni, ono što sam rekao i malo prije, hoće, mogu, žele i znaju. Oni imaju i programe i planove i projekte razvoja ove povratničke mjesne zajednice. Ovo je u stvari jedna od uzora, koja treba biti uzor svim povratnicima na području Bosne i Hercegovine, ne samo Federacije Tuzlanskog kantona Bosne i Hercegovine, i ovo je način, njihov način rada je, treba da bude i način napretka svih ostalih u Bosni i Hercegovini, ne samo povratnički mjesni zajednici. Ovo je danas jedna uzvratna posjeta i mi smo stvarno danas radosni kada smo danas bili u prilici da ugostimo premijera Tuzlanskog kantona sa dva ministra. Ipak je, kad je uleće po nama, to je stvarno jedna delegacija za pričati. Vlada Tuzlanskog kantona će kroz program novčanih podrški pomoći te uvrstiti Tarevce i u turističku ponudu naše kantona, istakao je premijer Bego Gutić. Podrška će biti pružena sajamskim i drugim manifestacijama. Vidjevši o kakvoj se zajednici povratničkoj radi, ono što su uradili u proteklom periodu, ja sam čestitao danas
predstavnicima mjesne zajednice Stajec sa kojima smo razgovarali i u ime vlade kantona smo obećali značajnu podršku. Prije svega podržat ćemo sajamsku manifestaciju koja je postala tradicionalna ovdje u mjesnoj zajednici Tarevci. Tarevci imaju svoje manifestacije u kojim će Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja i turistička zajednica podržati sve vezano gdje su dodirne tačke sa turizmom. Vlada Tuzlanskog kantona će posredstvom Ministarstva za sport, kulturu i mlade pomoći rad kulturno-umjetničkog društva, ali i razvoj sporta u Tarevcima, rečeno je danas. Delegacija vlade Tuzlanskog kantona položila je cvijeće na šehidsko spomen obilježje 3. bataljona 105. brigade Tarevci. Vijećnici u Gradačcu danas su podržali prijedloge odluka o visini zakupnine za neizgrađeno građevinsko zemljište radi korištenja postojećih objekata privremenog karaktera, zatim o visini naknade za korištenje taksi stajališta i o visini naknade za korištenje dijela javne površine za 2018. godinu. Razgovarano je i o prijedlozima ovogodišnjih programa rada javnih preduzeća, veterinarske stanice, javnog preduzeća Parkinzi i javnog stambenog preduzeća. Vijećnici u Gradačcu na današnjoj sjednici općinskog vijeća usvojili su prijedloge odluka o prodaji, kupovini i zamjeni nekoliko nekretnina na području ove općine. Usvojen je nacrt odluke o prodaji nekretnine na kojoj će se graditi gradska garaža, te predugovor koji reguliše zajedničku izgradnju i diobu. Prema nacrtu odluke predviđeno da se ovaj objekat napravi u saradnji sa eksternim investitorom, gdje bi općina zadržala 1163 metra kvadrata, a investitor bi imao u svojom vlasništvu 1769 metara kvadratnih. Početna prodajna cijena suvlasničkog dijela nekretnine iznosila bi 1.064.690,34 km, odnosno 601,86 km po metru kvadratnih. Vijećnici u Gradačcu usvojili su i prijedlog odluke o raspisivanju naknade za korištenje taksi stajališta koja je ostala na nivou prošlogodišnje. O nacrtu zakona o doprinosima i porezu na dohodak danas su na preskonferenciji govorili predstavnici samostalnog sindikata hemije i nemetala Federacije Bosne i Hercegovine. U sindikatu smatraju da zakoni dodatno financijski opterećuju radnike, da nisu zaista reformski i da bi mogli ugušiti realni sektor. Novi nacrt zakona o doprinosima je neprihvatljiv jer bi i njegova primjena dodatno opteretila radnike, kategorični su u sindikatu. Do sad smo imali obaveznu uplatu doprinosa za penzijsko invalidsko osiguranje 17% iz bruto plati. Novim nacrtom je predviđeno da radnik plaća 18,5%, što je dakle dodatni namet na radničke plate. Sljedeći zakon o zdravstvenom osiguranju obavezna uplata je bila 12,5%, povećana je na 13,5% na štetu radnika. Radnici bi u tom slučaju izdvajali za 2% veći iznos iz bruto plaće. Nacrtu je predviđeno da prva skala bude 800 maraka na mjesečnom nivou, porezovano 10%, na godišnjem nivou bi to iznosilo 9600, što znači 12 puta po 800 maraka, iznosilo bi 10%, a sve preko toga bi iznosilo 20%. Uzmeli su u obzir da je predviđeno i oporezivanje toplog obroka, minulog i noćnog rada. U sindikatu hemije i nemetala su uvjereni kako bi to bio novi namet na radnike. Sindikat upozorava i poziva predlagače da se podhitno sjede i prije svega tražimo od vlade federacije i od poslodavaca konkretne mjere, rasterećenje privrede kao što smo to i poslali u pismenoj formi negdje 2016. godini. Sindikalni čelnici Gikila i Dite podržavaju ovakve stavove i mišljenja su kako će, ukoliko zakoni budu doneseni u predloženoj formi, najveće posljedice trpiti realni sektor. Zbog svega toga sindikat se ponovo obratio vladi Federacije Bosne i Hercegovine i Ekonomsko-socijalnom vijeću u namjeri da se te greške na vrijeme isprave. Ukoliko do toga ne dođe, sindikat će svoje proteste usmjeriti prema vladi koja zakone predlaže. Danas je počela primjena zakona o akcizama u Bosni i Hercegovini. Dizel i benzin na pumpama širom Bosne i Hercegovine skuplji su za najmanje 15 feninga. Građani strahuju da bi moglo doći do lančanog poskupljenja roba i usluga.
U Udruženju za zaštitu potrošača Tuzlanskog kantona kažu da nema realne osnove za poskupljenja, a iz Udruženja Tuzla taksi da za sada cijene prijevoza ostaju iste. Dizel i benzin na pumpama širom Bosne i Hercegovine od danas su skuplji za najmanje 15 feninga, što je definitivno posljedica izmjena zakona o akcizama kojim je cijena goriva povećana na 2,21 konvertibilnu marku. Cijena plina povećana je za 0,40 konvertibilnih maraka i od danas umjesto dosadašnjih 0,80 feninga košta marku i 20. Svugdje u svijetu normalni ljudi daju posticaj da se vozi na plin, a oni ovdje tjeraju ljude sad ponovo da zagađuju i to je, ne znam na što će još akcize staviti, na zrak, na struju, na vodu. Svi znamo da kakav je standard života ovdje, znači normalno da utiče na sve, ovo je strašno. Građani se plaše da će ovim doći do lančanog poskupljenja i ostalih roba i usluga. U Udruženju potrošača Tuzlanskog kantona smatraju da nije realno povećati i onako velike cijene spram kupovne moći građana. Što neko poveća cijenu ne znači da će on imati promet, da će imati prodaju svojih proizvoda u istom obimu kao što je imao do sada i mislimo da konkurencija će zaista učiniti svoje i da će se cijene vrlo brzo iznivelisati i ostati na ovom nivou koji je prilično stabilan. Građani nisu optimistični. Većina očekuje da će ovo biti novi udar na životni standard. Pa nije realno. Moglo bi da ne dođe do poskupljenja, ali dokle tako, mi smo već navikli da ide sve na gore i gore i zaista ljudi pokazuju da stvarno uvijek nas iznenadi nekim lošim. Voli bi da nas iznenadi nešto dobro, da nam kaže. Ja mislim da najviše ispaštaju ovi penzioneri sa minimalnim penzijama. Ne mislim samo na ove prehrambene artikle, čak i na drugi robu, drugi asortiman ova roba. Prevoz, onda životne namirnice i tako. Iako je gorivo znatno skuplje, u Udruženju taksi Tuzla kažu da za sada ne razmišljaju o mijenjanju cijena prijevoza. Generalno mi hoćemo biti na dobrom gubitku, ali mislim da tako preuranjene poteze nekako, ja sam stava da treba malo ispitati tržište, da vidimo kako će se ta kretanja u naredni mjesec, dva dana, onda ako nešto bude se radikalnije mijenjalo na globalnom nivou, generalno uzevši cijelu Bosnu i Hercegovinu, onda vjerovatno ćemo i mi promijeniti cijenu. Od prošle godine do danas poskupili su vozački ispiti, registracija vozila, gorivo, plin, čime je dodatno otežana i onako teška ekonomsko-socijalna situacija u našoj zemlji. U nastavku dnevnika, konkurs za dodjelu stipendija učenicima i studentima iz reda boračke populacije otvoren do 6. februara. Građanički trgovci na pijacama traže pomoć od općine u prevazilaženju novih nameta. Vrijeme sutra oblačno s kišom. U komemorativnom centru u Tuzli danas je identifikovano 5 žrtava bošnjačke nacionalnosti ubijenih 92. godine na području Vlasenice. Potvrđeno je u Institutu za traženje nestalih osoba Bosne i Hercegovine. Posmrtni ostaci ovih žrtava ekshumirani su u septembru 2017. godine iz masovne grobnice Tugovo na području Vlasenice. Riječ je o muškarcima starosti od 23 do 47 godina. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona jedino je u Federaciji Bosne i Hercegovine koje svake godine izdvaja značajna novčana sredstva za stipendiranje učenika i studenata iz reda boračke kategorija. Tako je i ove godine u budžetu Tuzlanskog kantona za ove namjene predviđeno oko milijun maraka. Konkurs za dobijanje stipendija je u toku i bit će otvoren do 6. februara. Očekuje se da će broj stipendista biti približno isti kao prošle godine, a prvi preliminarni rezultati očekuju se do kraja marta. Na konkurs za dobijanje stipendija se mogu prijaviti sva djeca koja pripadaju baračkoj kategoriji stanovništva i imaju mjesto prebivalište na području Tuzlanskog kantona, kao i povratnici u manji BH entitet, ukoliko su njihovi roditelji tokom rata bili pripadnici drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Mi u ovoj godini imamo planirano milijun konvertibilnih maraka za stipendije učenika i studenata iz reda boračke populacije. U prošloj godini smo sa tih milijun maraka stipendirali oko 1700 učenika i studenata. Vjerujem da ćemo i ove godine otprilike isti takav
isti taj broj stipendirati ovdje, nam ovo zavisi dakle koliko ćemo imati učenika, koliko ćemo imati studenata, pa nam tu zavisi od ukupnog broja jer su stipendije za učenike srednjih škola 450 maraka, a ovi su za studente 720, dakle od tog broja kako nam dođu prijave vidjet ćemo o kojem broju se ukupno radi. Uslovi za dobijanje stipendija potpuno su isti kao i prethodnih godina. Prvi rezultati će nakon svih provjera biti poznati najkasnije do kraja marta. Mi u ovom momentu imamo pristiglih nekih oko 500 prijava. Očekujemo da će to biti blizu 2000 sigurno do zatvaranja konkursa. Prvi preliminarni rezultati zbog velikog broja prijava ne možemo očekivati dakle prije tamo neke polovine marta. Otprilike nekih 30 dana će komisiji treba da pregleda sve pristigle prijave, da vidi šta je osnovano, šta je neosnovano i evo taj, da tako kažem, prvi preliminarni spisak nekad kraja marta bi trebalo. Stipendiranjem djece iz boračkih kategorija vlada Tuzlanskog kantona nastoji poslati poruke humanosti mladim ljudima u Bosni i Hercegovini, te da se vrijedan rad i zalaganje uvijek isplate, kao da će takve vrline uvijek biti prepoznate. O budućem organizovanju prodaje na pijacama nakon izmjena zakona o unutrašnjoj trgovini i uvođenja kategorije trgovac pojedinac, razgovarano je danas na sastanku trgovaca na Gračaničkoj pijaci, predstavnika općine Gračanica i javnog preduzeća Komus koji upravlja Gračaničkom pijacom. Kako pomoći prodavačima koji prodaju različite robe na Gračaničkoj pijaci da se što bezbolnije uklope u izmjene zakona o unutrašnjoj trgovini koji predviđa, odnosno omogućava registraciju kao trgovac pojedinac? Šta nova zakonska rješenja donose? Kada počinje primjena? Na koji način će pomoći opština, a šta će uraditi javno preduzeće Komus koje upravlja Gračaničkom pijacom? Razgovarano je sa većom grupom prodavača na Gračaničkoj pijaci. Trgovac pojedinac. To su svi oni koji nemaju registrovan obrt, a koristili su tu mogućnost da se bave trgovinom na pijacama i ovdje danas kad govorimo, dakle sve se govori o trgovini na pijacama. Na pijacama govorim u množini jer zato što ostavljena je zakonska mogućnost da vi obavljate tu djelatnost na više pijaca i u različitim lokalnim zajednicama. Općina će sa svoje strane učiniti sve da pomogne onima koji žele nastaviti trgovati kao prijavljeni trgovci pojedinci, jer sve drugo je nelegalan rad za koji zakon predviđa rigorozne kazne i za vlasnike pijaca i za prodavače. Propisi su doneseni na višim nivoima, dakle to su kantonalni i federalni propisi. Ono što se tiče lokalne zajednice, kad je to u pitanju, mi ćemo svoj dio dobro i efikasno odraditi, ali suština je da vas zaista i upozorimo i pomognemo gdje treba. Komus će vrlo brzo dovesti Gračaničku pijacu na nivo ispunjavanja svih potrebnih uslova i na taj način pomoći trgovcima da nastave sa radom, ali i da organizacija pijace privuče puno veći broj ljudi kako bi se povećali prometi i kako bi se mogao obezbijediti ostanak ovih trgovaca. U ovom momentu kad budemo uredili, a ja nadam se da će to ići vrlo brzo, bit ćemo primućeni samo oni koji imaju ugovore pušta da rade na pijacu. Ja ću samo reći da je kazna za Komus u slučaju da nađu neko ko ima ugovor od 15 do 25.000 maraka. Trgovci na pijacama tvrde da ukoliko se ne izmijene neke stvari u zakonu i ukoliko se na pijace ne privuče više ljudi u sve pozitivno što nova zakonska rješenja donose, oni neće moći legalno nastaviti sa radom jer sadašnji prometi ne dozvoljavaju ni marke dodatnih izdvajanja. Kantonalno vijeće Stranke za Bosnu i Hercegovinu danas je održalo preskonferenciju na kojoj su učesnici podsjetili na dešavanja na posljednjoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona, odnosno upućivanje u javnu raspravu zakona o komunalnim djelatnostima. Poslanici ove stranke su kazali da bi u Tuzli trebalo biti besplatno grijanje za građane, kao minimum obeštećenja za udisanje zagađenog zraka. Stav kluba poslanika Stranke za Bosnu i Hercegovinu koji je iznesen na posljednjoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona i da bi zbog enormnog zagađenja zraka u Tuzli građani ovog grada trebali biti oslobođeni plaćanja računa za isporučenu toplinsku energiju. Mi smo u skladu sa našim analizama koje smo radili
Stranka za Bosnu i Hercegovinu, prije svih općinski odbor Tuzla, smo stava da zbog ukupne situacije u kojoj se nalaze građani Tuzle, Lukavca i Živinica, zbog ukupne zagađenosti koja je, evo vidimo, najveća u Europi, da iz ukupnih sredstava koji se izdvajaju u javno preuzeće grijanje Tuzla i sredstva od termoelektrane Tuzla u iznosu od nekih 5,5 miliona konvertibilnih maraka i svi problemi koje imaju građani Tuzle i građani ovih općina, mi smatramo da cijena grijanja u Tuzli je preskupa, smatramo da bi te cijene bi trebali biti oslobođeni građani Tuzle. U Stranci za Bosnu i Hercegovinu podsjećaju da su godišnji prihodi javnog preduzeća centralno grijanje oko 9 miliona konvertibilnih maraka, a da je naknada koju na ime zagađenja zraka termoelektrana godišnje plaća 5,5 miliona maraka. Zbog toga je jasno da postoje realne pretpostavke da grijanje u Tuzli bude besplatno, rečeno je na preskonferenciji Stranke za Bosnu i Hercegovinu kantonalno vijeće Tuzla. Bilježimo još jednu stranačku aktivnost. Kantonalni odbor LDS-a Tuzlanskog kantona danas je održao konferenciju za novinare u Dobo Istoku, na kojoj je istaknuto da je ovo prva konferencija za novinare od prijema u članstvo u Asocijaciju liberalnih demokrata Europe i na dan kada su na snagu stupile akcize, odnosno novo financijsko opterećenje za građane. U općinskoj organizaciji LDS-a u Dobo Istoku, koja participira u općinskom vijeću sa jednim vijećnikom, danas je održana konferencija za novinare kantonalnog odbora LDS-a. Konferenciji su prisustvovali pored domaćina predsjednika liberala u Dobo Istoku Anela Osmića i vijećnika u općinskom vijeću Hasana Bekrića i član predsjedništva LDS-a TK Zahid Mušić i predsjednik LDS-a BiH Amir Husarić. Nakon velikog međunarodnog uspjeha koje je Liberalna demokratska stranka postigla prijemom u Asocijaciju liberalnih demokrata Europe 2. decembra prošle godine, odlučili smo krenuti u aktivnosti po kantonalnim odborima i ova je prva preskonferencija. Datum je izabran namjerno jer je danas 1. februar, dan kada stupa na snagu zakon o akcizama i kada je gorivo na benzinskim pumpama u Bosni i Hercegovini skuplje za 20 do 25 feninga i to je jasna poruka da je postojeća vlast iscrpila sve svoje adute i da posljednji namet uvodi kako bi isfinansirala svoju predizbornu kampanju. Naša konačna poruka svim političkim strankama koje ne učestvuju u vlasti trenutno u Bosni i Hercegovini jeste da moraju smoći snage i izaći iz svojih okvira i pokušati napraviti jedan građanski blok, blok političkih stranaka koji bi preuzeo odgovornost prema djeci Bosne i Hercegovine i na izborima 2018. smijenio ovu vlast koja više nema ni energije, ni snage, ni znanja da vodi ovu državu. Toliko u dnevniku, u nastavku sportske minute i vremenska prognoza. Hvala za pažnju i ugodno večer. Kreirajte savršene trenutke za pamćenje. Posjetite Dormeo i Top Shop trgovine u Tuzli ili naše online prodavnice, jer za vas smo pripremili samo najbolje. Život čine trenuci za pamćenje, a vi stvorite nove uz naš najprodavaniji crveni Nutribullet. Ušuškajte se u najmekaniji set toplih zagrljaja, koji će vas razmaziti na prvi dodir. I zakoračite u hladne dane sa vodootpornim Volkmax čizmama. Posjetite nas i izaberite samo najbolje za sebe. Dobro nam došli! Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine poražena je u San Antoniju pred oko 30.000 gledalaca od Meksika u prijateljskom susretu rezultatom 1:0. Meksiko je agresivno ušao u utakmicu i to im je donijelo rezultat u 65. minuti kada je štoper Ayala pobjegao Ahmetoviću i glavom matirao Pirića. Do kraja susreta Meksikanci su rutinski sačuvali prednost i sasvim zasluženo slavili minimalnim rezultatom.
83. minuti Bekić je dobio drugi žuti karton i morao je iz igre, pa smo utakmicu završili sa 10 igrača. Ovo je bio četvrti meč između Bosne i Hercegovine i Meksika koji je upisao treću pobjedu, dok je Bosna i Hercegovina ostala na jednom trijumfu. Nogometni klub Dinamo predstavio novog igrača, bosansko-hercegovačkog reprezentativca Izeta Hajrovića, kojim je sportski direktor Dinama Marijan Vlak svečano predao Dinamo plavi dres sa brojem 8. Na pitanje šta konkretno može pridonijeti Dinamu, Hajrović je rekao: super, super, baš sam sretan što sam došao u ovakvom velikom klubu. Dinamo je veliko ime u Europi i da, kao što sam rekao, mnogo sam sretan da je ovo sve uspjelo, da smo dogurali do kraja, da smo potpisali ugovori i sad jedva čekam da krenem sa ekipom. A mislim da sam u dobrom stanju. Mi smo u Bundesligi počeli već 2. januara sa pripremama. Nismo imali ni puno odmora, 9-10 dana otprilike, i tako da sam u super stanju fizički. Pa eto, imam sigurno veliko iskustvo, veliki kvalitet i moji ciljevi, naravno hoću da budemo svi zajedno šampioni, da uzmemo kup, i što je isto mnogo bitno, da ako je moguće da se plasiramo za šampion ligu. Izet Hajrović u Werderu 2014. a sezonu 2015-2016. proveo je na posudbu u Eibaru. Prije toga igrao je za Galatasaray i Grasshoppers. U sportsko-kulturnom privrednom centru Mejdan obavljena je prozivka igrača malonogometaša fudbalskog kluba Saline Tuzla. Nakon izvršene prozivke u prostorijama pres centra Mejdan, kratkim obraćanjem o istorijatu ovog fudbalskog kluba, kao i budućim planovima i ciljevima, prisutne su upoznali predsjednik skupštine Boris Filipović, trener Amel Šačirović i kapiten Denis Isanović, dok je predsjednik kluba i upravnog odbora Radan Diković pojasnio ciljeve ove ekipe u drugom dijelu sezone. Da nije bilo toga entuzijazma, da nije bilo toga, mi klub ne bi ni preuzeli, ne bi bilo na ovom. Protekli 5 mjeseci smo mi u klubu, krenuli smo prvo sa stabilizacijom kluba, da se napravi jedan jak kolektiv, i to mi smo uspjeli. Preuzmanjem samih kluba dovoljili smo 4-5 igrača novih da bi ustabilili klub, jer ove godine futsal liga se smanjuje za 4, za 2 u stvari 4 ispada iz lige. I svim klubama je veliko opterećenje ta borba za opstanak. Dobili smo nove sponzore. Ovom prilikom ja se želio da zahvalim dvojice sponzora, sa ovome PP Zekariću i Armen Stem tim, koji su naši zlatni sponzori koji nam puno pomažu. Svake godine, iz godine u godinu, futsal liga je sve jača i jača. To se može vidjeti po postama, to se može vidjeti koliko nogometni savez, to mi više predaje značaja. Do juče je ova liga bila u zaboru, a u nekoj sjenci svi ostali sportova. Međutim, iz dana u dan sve je više interesovanje za ovu ligu. Mi smo doveli za sada 4-5 igrača i borit ćemo se. Opstanak još nije siguran. To je naš prioritetni cilj. A u narednom periodu, ako Bog da, godini, u sljedećoj sezoni, u stvari, mi ćemo napraviti još nešto. Nama je glavni cilj, nama je glavna želja, u stvari, da Salnes bude prvak države, da dovedemo Europu u Tuzlu. Futsal Premier Liga Bosne i Hercegovine počinje 17. februara, a ekipa Salinesa bit će domaćin Željezničaru. Ovom prilikom su pozvali sve ljubitelje ovog kluba i malog nogometa da dođu i podrže ovaj sastav da ostvari zadane ciljeve, te da svojim angažmanom na bilo kojem polju pomognu, jer će u budućnosti sigurno imati jakog predstavnika u ovom sve popularnim sportu. Vremenske prognoze donosi vam Grga Prom Živinice. U većem dijelu zemlje danas je oblačno sa kišom u drugoj polovini dana. Pad temperature zraka u krajini, a od poslijepodnevnih sati kiša prelazi u susnježicu i snijeg. Prije podne snijeg ili susnježica su najizgledniji u krajini, zapadnim i sjevernim područjima Bosne, u ostatku zemlje kiša. Od sredine prema kraju dana postepen pad temperature zraka u Bosni uslovit će prelazak kiše u susnježicu i snijeg. Temperatura zraka između 8 i 13.
Grga Prom pravilom, lomot cijena. Cijene su sada niže od 10-50%. Klizni urmari od 250-450 maraka. Komode od Media Pana 250 maraka. Sve garniture su snižene za 100 maraka. Trpezarijski stolovi i stolovi za dnevni boravak su sniženi za 50%. A ujedno objavljujemo totalnu rasprodaju zavjesa i jastučnica sve za marku i po, te još bezbroj proizvoda po izuzetno niskim cijenama. Meteorološka prognoza je nepovoljna. Pogoršanje praćeno padavinama i zahlađenjem negativno će djelovati na hronične bolesnike i meteoropate, te uzrokovati jačanje tegoba vezanih uz njihove bolesti. Preporučljivo je posvetiti pažnju odijevanju, umanjiti kretanje i ne izlagati se jačim fizičkim naporima. Na autoputu A1 preticajnom trakom saobraća se na dionici Sarajevo-Zapad Lepenica zbog aktivnog klizišta na lokalitetu Banj Brdo, kao i na dionici Butile-Vlakovo zbog aktuelnih radova na mostu Bojnik. Upozoravamo na mjestimično vlažan ili mokar kolovoz, kao i na učestale odrone na brojnim dionicama. Skrećemo pažnju i na mjestimično jače udare vjetra.